Dobro veče, ja sam Sanela Simeunović, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Evo kako je izgledao dan. Tokom prve tri sedmice januara 8 dana smo udisali prekomerno zagađen vazduh. Subotičke škole proslavile Savindan. Inkluzivni centar Zvuci srca obeležio prvu godišnjicu rada. Tokom prve tri sedmice januara Subotičani su 8 dana udisali zagađen i prekomerno zagađen vazduh, pokazali su rezultati laboratorije za ispitivanje vazduha i buke Zavoda za javno zdravlje Subotica. Stručnjaci savjetuju građane da prate vrednosti kvaliteta vazduha te da u skladu sa njima prilagode svoje aktivnosti. Rezultati merenja koncentracije suspendovanih čestica PM10 pokazuju da je tokom prve tri sedmice ove godine kvalitet vazduha u Subotici varirao između prihvatljivog i zagađenog. Kako napominje magistar hemije Mirjana Bonić iz Laboratorije za ispitivanje vazduha i buke, prosečne dnevne koncentracije ovih zagađujućih čestica bile su na nivou istog perioda prethodne godine. Tako da i prošle godine smo za ove prve tri nedelje imali 7 dana prekoračenja prosečnih dnevnih koncentracija PM10 čestica, ove godine 8 takvih dana. I moram reći da je vazduh bio zagađen 5. januara, zatim u periodu od 10. do 15. januara, a 21. januara je bio prekomerno zagađen. Tokom ovih dana su minimalne dnevne koncentracije bile, da kažemo, u većem minusu, recimo od minus 8, minus 10, minus 4. Tako da ni ne iznenađuje da je tokom ovih dana vazduh bio zagađen. Zagađujuće materije koje utiču na kvalitet vazduha su sumpor dioksid, azot i dioksid, lako ispadljiva jedinjenja te suspendovane čestice, koje su u našem gradu dominantne i to PM10 i PM2,5, podsjeća sagovornica. I dodaje da su glavni izvori zagađenja u urbanim sredinama saobraćaj te individualna ložišta. Kako su povišene koncentracije ovih čestica štetne po zdravlje, građani bi trebalo da prate vrednosti kvaliteta vazduha, zaključuje Bonić. Predložila bih građanima, znači, da kao što prate vremensku prognozu, prate i kvalitet vazduha, tako da prate koncentracije zagađujućih materija u vazduhu i da, ako mogu, prilagode svoje aktivnosti tome. Tako da, znači, kad je vazduh zagađen i prekomerno zagađen, ako ne moraju da ne obavljaju neke teže fizičke aktivnosti napolju, ili ako im je važan kvalitet vazduha i važno im je zdravlje, praktično da onda mogu da stave masku koja ne zadržava u potpunosti ove zagađujuće materije, ali će ublažiti zagađenje vazduha kojem su izloženi. Kada se posmatra prošla godina, zagađujuće čestice su ređe prelazile dozvoljene vrednosti, i to za oko 30 dana manje nego u 2022. godini. Školska slava Sveti Sava obeležena je protekle subote u osnovnim i srednjim školama širom Subotice. Naša ekipa ispratila je priredbu u osnovnoj školi Jovan Mikić, u kojoj su đaci izveli kulturno-umetnički program posvećen zaštitniku prosvetnih ustanova. Muzičke tačke, etnomuzika, recitacije posvećene prvom srpskom arhijepiskopu i prosvetitelju, himna Svetom Savi, ali i ikona i slavski kolač, tako je izgledala proslava Savindana u osnovnoj školi Jovan Mikić. Jedna od učesnica priredbe, učenica 6. razreda Sonja Perić, pevala je u horu, a prema njenim rečima zaveštanje najmlađeg sina Stefana Nemanje i danas se čuva među mladima. Ja učestvujem u horu, pevam himnu Sveti Sava i pevamo Deca neba, nas par. I ovaj dan je jako važan zato što je naš Sveti Sava, srpski arhijepiskop, izgradio prve srpske manastire i škole. Osnovna škola Jovan Mikić odlučna je u nameri da decu uči vrednostima koje je utemeljio Sveti Sava, poručila je direktorka Marija Milodanović. Mi svake godine ovaj dan veoma svečano proslavljamo. Učenici sa svojim nastavnicima pripremaju prigodnu priredbu. Sa velikim trudom i ljubavlju pripremaju i poruka sa ove naše priredbe manifestacije je da smo vrlo odlučni da našu decu učimo vrednostima koje je utemeljio Sveti Sava. I verujući da smo tako na pravom putu i da je naš pogled u budućnost zaista svetosavski.
Priredbi su prisustvovali i predstavnici lokalne samouprave koji se trude da na samim dan obiđu što više subotičkih škola. Poruka je kao i uvek da prate sve vrednosti i sve one tekovine koje nam je Sveti Sava ostavio, a ostavi ih zaista mnogo, ne samo u srpskom narodu, nego i svim ostalim narodima, da deca se uče na idejama Svetosavlja i da na taj način grade svoju budućnost, jer zaista to je jedna lepa budućnost, sigurno budućnost. Znamo šta je Sveti Sava značio, ne kažem samo za ovaj narod, nego uopšte za sve ljude i eto, želim ovom prilikom da čestitam svim školama. Sveti Sava se kao školska slava obeležava od 1840. godine. Inkluzivni centar za podršku osobama sa smetnjama u razvoju i invaliditetom Zvuci srca obeležio je godinu dana postojanja i rada u Subotici. Ovaj jedinstven prostor trenutno okuplja 8 naših sugrađana, a prema rečima predsjednice Udruženja Autizam Subotica Suzane Skenderović, na ovaj način oni pokazuju građanima Subotice šta zaista mogu. Ovaj klub veliki je uspeh, ljudi se sami uključuju putem različitih inicijativa. Sami ljudi dolaze sa različitim inicijativama, različite radionice, dolaze i daju podršku zaista osobama sa smetnjama u razvoju. Mi stvaramo i šolje, i cegere, i sapune, negde nam je želja da uđemo u turističku turu grada Subotice, da stvaramo korporativne poklone, da tako preduzeća i građani i da zaista budemo jedinstveni posle Beograda, a mi prvi u Vojvodini. Ovo je tek početak rada, negde nam je i san i da kuća iza duge bude poludnevni boravak, kaže Suzana Skenderović. Tamo su nam deca sa smetnjama u razvoju koje nažalost nemaju mesta u dnevnom boravku i oni su tamo i borave svaki dan od 9 do 3, tako da negde težimo ka socijalnom preduzetništvu i svim korporativnim poklonima i ne samo da se zadržimo na 8 osoba sa invaliditetom, nego na mnogo više. Nama deca zaista osoba sa invaliditetom stvaraju sve te same crteže koji se u stvari preslikavaju i oni stvaraju sve te korporativne poklone. Ovo je jedan od najboljih primjera socijalnog preduzetništva, rekao je pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević. Ovo jeste model angažovanja svih lica, bez obzira na stepen invaliditeta, u socijalnom preduzetništvu i naša ideja jeste da u drugoj polovini godine raspišemo novi konkurs za podršku socijalnom preduzetništvu i ovo svakako jeste jedno od mesta gde socijalno preduzetništvo dobija svoju punu afirmaciju, dakle pre svega u onom humanitarnom smislu gde brinemo o osobama s invaliditetom. Od samog starta rada kluba nije izostala ni podrška lokalne samouprave. Grad Subotica je ponosan na činjenicu da jedan ovakav klub postoji u našem gradu i naravno da osobe sa invaliditetom kao naši dragi sugrađani imaju ovakav prostor gde se ostvaruju i kao ljudi i kao zaposleni i gde praktično ostvaruju dostojanstveno neko svoje pravo na rad i na afirmaciju. Grad Subotica, lokalni donatori, dobri ljudi, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja i nekako svi mi zajedno uložili smo pa nešto više od 7,5 miliona dinara do sada da ovaj klub izgleda ovako. Zvuci srca Subotica za sada je drugi po redu klub ovog tipa u Srbiji. Tradicionalno bunjevačko prelo u organizaciji Bunjevačkog kulturnog centra iz Bajmoka održano je proteklog vikenda u sali kulturno-umetničkog društva Jedinstvo Etšeg. Osim što se obeležava nacionalni praznik Bunjevaca, prelo se posvećuje i ženama koje nose imena Marija i Marina, odnosno obeležava se i Marindan. Ovom prilikom imendan je obeležila i Marija Tomašković i ona ističe da je očuvanje tradicije na ovaj način veoma važno za sve nas. Pa jako je važno sačuvati tradiciju prela i to na tome treba raditi i divim se stvarno ovim ljudima što to tako održavaju i vama i svima ovima koji to rade na tome i jesam za to da se to svake godine obeležava. U ovo vreme održava se i tradicionalni svinjokolj na vojvođanski način, odnosno disnotor. O tome šta je važno za dobar disnotor, svoje znanje sa nama podelio je majstor Tomica Babić. Jedan dobar majstor mora imati dobar alat. Znači sve što treba, treba znati kako se kolje svinče, kako se raspravlja svinče. Kad se svinče raspravi, rastrencira, što kažu bunjevci, e onda se bira meso za kulen, za divenicu, zna se šta diđe, za divenicu je posebno. Divenica nije ono komplikovano, ali treba znati sastojke,
ide bili luk, so, papar i paprika je najvažnija. Ako je paprika dobra, onda je u redu. I miša se toliko da spada s rukiju i dok s plafona ne curi voda. Početak je godine, a ono što je svakako u fokusu rada za predstojeći period jeste angažovanje mlađe populacije u događaje ovog tipa, ističe ovom prilikom predsjednik organizacionog odbora Branko Pokornić. Sve zavisi koliko će biti kod motivacije mlađih osoba koji treba da ono što smo mi započeli, gdje smo dobre temelje postavili, da oni nadograđuju levo desno, jer kao što vidite po godinama, a mi smo sada već, nama je sunce na zalasku, a oni treba da stasaju i da im sunce dođe u zenit i da pokažu sve one kreativne ljudske sposobnosti koje mladi ljudi i te kako danas posjeduju, ali malo se tu zaostaje u tim kulturnim dešavanjima i uopšte htenje i volja za rad u kulturnim udruženjima. Jer... Dan velikog bunjevačkog prela u ovoj organizaciji obeležen je 19. put po redu. U periodu od 22. do 28. januara na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 13 saobraćajnih nezgoda. U 6 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je teže povređena i 5 osoba je lakše povređeno, dok je u 7 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 48 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 470 prekršajnih naloga i saobraćaja su isključena 42 vozača, od kojih je za 8 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 10 intervencija. U nastavku vesti i vremenska prognoza. Utorak ujutru slab mraz, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab, jugoistočni pritisak iznad normale, minimalna temperatura minus 1, a maksimalna oko 6 stepeni. Uveče suvo, temperatura u 22 časa oko minus 1. Biometeorološke prilike će biti i dalje relativno povoljne. Ipak, opre se savjetuje srčanim bolesnicima, a u predelima sa maglom u jutarnjim satima te gobe mogu imati i asmatičari. Glavobolja i poremećaj sna se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. Za kraj osvrt na vesti dana. Tokom prve tri sedmice januara 8 dana smo udisali prekomerno zagađen vazduh. Subotičke škole proslavile Savin dan. Inkluzivni centar Zvuci srca obeležio prvu godišnicu rada. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ukoliko ste nešto propustili, posetite naš sajt tvsubotica.com. Doviđenja.